Po otkrivanju NN učinioca krivičnog djela bit ćete obavešteni. To je odgovor tužilaštva na podnetu krivičnu prijavu zbog krađe burgija vrednosti oko 50.000 evra iz magacina fabrike reznog alata. Kako pravda nije stigla ni posle toliko vremena, pravdu će sindikalci tražiti od viših instanci, Ministarstva pravde i Skupštinskog odbora za pravosuđe. Ja sumnjam da je ova krivična prijava završila u tužilačkoj fioci. Prosto je nemoguće da za 14 godina ne može da se otkrije identitet počinioca, a iako je alat nestao iz magacinskog prostora koji nije nasilno obijan. Istraga o krađi burgija nije jedini problem fabrike. Sindikat je podnosio tužbe i zbog neuplaćivanja doprinosa radnicima. Radnicima se ne uplaće 11 godina doprinosa i to država toleriše. Tako da radnici odlaze u penziju i taj raspon penzije je od 15 do 23 hiljade, što ne pripada ni socijalnoj kategoriji. Mi smo podnosili krivične prijave, sindikat i pojedini radnici su podnosili krivične prijave protiv odgovornih lica, jer smatramo da je to krivično delo da se ne uplaćuju doprinose, obavezni doprinose za penzijsko i invalidsko osiguranje protiv odgovornih lica. Međutim, sumnjamo da se te prijave postupa po prijavama i da se uglavnom te prijave završavaju u tužilačkim fiokama. Đelić navodi da se fabrika suočava i sa krizom rukovođenja, organima upravljanja, nadzornom odboru i izvršnim direktorima je istekao mandat. On je ipak optimista i smatra da fabrika ima budućnost ako bi se sproveo kontrolisani stečaj, što je i predloženo pre 9 mjeseci na sastanku u Ministarstvu privrede na kome je bio prisutan i gradonačelnik Milun Todorović. Ako bi se to uradilo, u fabrici bi ostalo da radi oko 300 radnika od 550 koliko ih ima danas.